U okviru ljetne škole sporta koja se već tradicionalno održava u Trebinju pod pokroviteljstvom Ministarstva porodice, omladine i sporta stigla je nova smjena mladih perspektivnih sportista. Među njima su i tri olimpijca, reprezentativci Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore u džudou, koji se na jugu Srpske pripremaju za predstojeće svjetsko prvenstvo koje će biti održano 1. septembra u Budimpešti. Iz Srbije je došao Aleksandar Kukolj, aktuelni šampion Evrope i učesnik olimpijskih igara u Riju. Što se olimpijskih igara tiče, već ima neki period kako su prošle. Utiske sam sumirao brzo, pretočio to u dobre iskustva i nastavio dalje. Rezultati su ubrzo krenuli sve bolje da budu. Sportski kamp u Trebinju pruža vrhunske pripreme, smatra olimpijka Larisa Cerić, jedna od najboljih bosansko-hercegovačkih i evropskih džudiskinja. Zasigurno ovaj kamp iz godine u godinu je sve bolji i sve više i više sparing partnera imamo, a naravno smještajni kapacitet je jako dobar, kao i sve trenažni uslovi, svi dobri trenzi, dobri sparing partneri, i to je ono što treba za jedan vrhunski kamp. Olimpijske igre su san svakog sportiste, kaže Srđan Mrvaljević, svjetski vicešampion i mediteranski pobjednik iz Crne Gore. Trostruki je učesnik na olimpijskim igrama. Moj najbolji nastup na olimpijskim igrama je bio u Pekingu 2008. Tada sam sa tri pobjede bio sedmi i to je predstavljalo najbolji rezultat crnogorske reprezentacije u pojedinačnom sportu. Zadnja olimpijada u Riju sam poražen prvo kolo od Moldavca. Pa samim ti što su ova pripreme, da kažemo, nekih mjesec dana prije svjetskog prvenstva, one ipak spadaju u jedne od kvalitetnijih pripreme, jer ovo je sami znači neki finiš forme, tako da sve govori o jačini tih priprema i o tome koliko su one važne za takmičare koji su tu došli. Jedna od najbrojnijih smjena sportskog kampa okupila je 250 mladih perspektivnih džudista u svim uzrasnim kategorijama. Uporedo sa njima u Trebinju trenira i Savez za sport i rekreaciju invalida Republike Srpske Golbal.